Osumnjičeni za ubistvo Miroslava Milinkovića u Sokocu, Stefan Delić, zvani Kurda, iz bolnice Kasindo, prebačen je u okružno javno tužilaštvo u Istočnom Sarajevu, gde će biti ispitan u svojstvu osumnjičenog, potvrđeno iz tužilaštva. Pripadnici MUP-a Srpske priveli su 27 lica sa područja Sokoca u okviru rada na predmetu teškog ubistva, te pretresli kuće, stanove, pomoćni i ostale objekte na više lokacije u ovoj opštini. Prilikom pretresa objekata pronađena je i oduzeta određena količina oružja i municije, saopštene iz MUP-a Srpske. Ova lica koje su privedena u subotu 10. juna nakon kriminalističke obrade puštena su na slobodu.